Željeznice Republike Srpske i ovu godinu počele su sa gubicima. Po finansijskom izvještaju u prvom kvartalu zabilježen je minus od 5,5 miliona maraka, čime se ukupan dug ovog javnog preduzeća popeo na čak 283 miliona maraka. Blago koje propada, vrijeme koje uzima svoj danak. Mašine stare i po 60 godina, dugovi koji guše i sve manje putnika koji čekaju na željezničkoj stanici, slika je Željeznica Republike Srpske. Iako su uložena ogromna sredstva za restrukturisanje, značajnog pomaka nema. Stručnjaci kažu da je za ovako loše stanje kriv menadžment preduzeća, ali i vlada. Ukupan dug Željeznica Republike Srpske iznosi 283 miliona maraka. U ovoj godini ostvarili su prihode u iznosu 17,4 miliona, ali su rashodi bili 22,9 miliona maraka. Iz sindikata željezničara ističu da je vlada ta koja treba da posveti više pažnje ovom javnom preduzeću. Vlada prošle godine je kroz rebalans budžeta umanjila naša sredstva, to je grant za željeznice koji ide za održavanje, znači pruga, ulaganje u samu infrastrukturu i sve, ne za plate, mi plate zaradimo, umanjila ga je za 10 miliona. Ove godine je isto donesen 20 miliona taj grant, međutim koliko su nas iz poslovodstva izvijestili kao sindikate da vlada još nije ni marke uplatila u tom dijelu. Tako da nama radnici odlaze, a mi trenutno imamo problem mašinovođa gdje jednostavno se otkazuju vozovi, jednostavno doći vjerojatno i do plaćanja penala našim komitentima. Željeznice su u procesu restrukturisanja još od 2017. godine, a rok za završetak pomjeran je više puta. Do kraja ove godine proces bi trebalo da bude završen, međutim u sindikatu kažu da bi u tom slučaju vlada u potpunosti morala da preuzme brigu o održavanju i finansiranju. Ekonomisti kažu da bi trebalo da se poveća obim posla, a samim tim i prihodi. Stranačko zapošljavanje dodatno je, kažu, opteretilo preduzeće. Proces u koji se ušlo željeznicama trebalo je da stvori uslove da ovo preduzeće bude profitabilno i da uspješno radi, ali evo i u prvom kvartalu ove godine bilježe se ozbiljni gubici, tako će biti nastavljeno. Dakle, rješenje jeste u situaciji da se poveća obim posla, da se povećaju prihodi i da se iz tih prihoda vrši modernizacija i poboljšanje i strukture i sredstava u našem javnom preduzeću. Bilo je pojedinih direktora tamo u javnim preduzećima koji su povećavali broj zaposlenih u jednom izbornom periodu za hiljadu radnika da bi sebe obezbijedili poslaničke mandate. Niko od tih menadžera, direktora nije odgovarao, onda se radi o ozbiljnim propustima. Željeznice su još jedno javno preduzeće koje bilježi gubitke, a koje godinama ne plaća poreze i doprinose i obaveze prema državi, ali koje godinama dobija reprograme tih obaveza koje ne poštuje, kaže poslanik PDP-a u parlamentu BiH Mira Pekić. Dodaje da su gubici dokaz da vlast nije spremna da se odrekne privilegija koje crpe iz javnih preduzeća. Da su to privatna preduzeća i da su kojim slučajem u situaciji da ne plaćaju poreze i doprinose, i te kako bi poreska uprava imala mehanizam i imala način da naplati svoja potraživanja, ovako obzirom da su to javna preduzeća i da ta javna preduzeća služe kao jedan bunar iz koga sve partije na vlasti zahvataju, odnosno gdje oni sve svoje kadrove koje su partijski podijeljene na osnovu tih firmi, gdje ti kadrovi se negdje udome u ta javna preduzeća i na taj način se je taj gubitak i zbog toga, i zbog tih u radu javnih preduzeća uvećava. Ko je odgovoran i zašto propada nešto što bi moglo da donese veliku korist za Republiku Srpsku? Odgovor iz ovog preduzeća nismo dobili. Ako uporedimo željeznice zemalja u okruženju i željeznice srpske, naši vozovi i pruge više izgledaju kao muzejski eksponati.